Beseda o smjernosti kao preteći slave. Prije slave ide smjernost, priča Solomonove 75.33. Ovdje je reč o pravoj slavi, a ne o lažnoj, o slavi neprolaznoj, a ne o slavi umirućoj. Slava koja je od ljudi, slava je umiruća, a slava koja je od Boga, slava je neprolazna. Koga ljudi proslave, nije proslavljen, a koga Bog proslavi, taj je proslavljen. Vi primate slavu jedan od drugoga, a slave koja je od jednoga Boga ne tražite, rekao je Gospod književnicima jevrejskim. Vidite kako Gospod razlikuje slavu ljudsku od slave božanske, a za sebe on je rekao, ja ne primam slave od ljudi. Ko traži slavu od ljudi, taj ide putem gordosti, a ko traži slavu od Boga, taj ide putem smernosti. Niko bez smernosti nije proslavljen od Boga. Svetitelji Božiji bili su najsmernije sluge Božije. Prevelikom smernošću odlikovala se i Presveta Bogorodica. Svojoj prevelikoj smernosti ona je pripisivala izbranje svoje za Mater Božiju, no najsmerniji od najsmernijih bio je sam podbigopoložnik Gospod naš Isus Hristos. U njegovom zemaljskom životu smernost je uvijek išla pre slave. I u našem životu, braćo, mora tako biti ako želimo istinske slave. Jer ako smernost ne ide pre slave, slava nikad doći neće. O Gospode Isuse, uzore i učitelju smernosti, slava naša jedina i proslavljaču svih smernih i krotkih. O Gospode Isuse, uzore i učitelju smernosti, slava naša jedina i proslavljaču svih smernih i krotkih, nadahni nas neizrečenom smernošću Tvojom. Tebi slava i hvala, vavek. Amin. Ohridski prolog, sveti vladika Nikolaj.